Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulina. Poštovani gledaoci, cijenjeni postači, poštovani vjernici, evo nalazimo se u Mubarek mjesecu Ramazanu, te je veoma od velike koristi i značaja da govorimo o onim djelima koja će nas približiti uzvišenome Allahu, te i o djelima koja će nas uvesti u dženet, inša Allah. Namaz kao stub Islama, kao dio bez čega se ne može, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, a radost oka moga je u namazu. Mi ovdje možemo vidjeti, poštovani vjernici, da poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije govorio da je radost njegovog oka ni u postu, niti u hadžu, niti umri, već poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, radost moga oka je u namazu. Pa moramo razmisliti o mudrosti riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme gdje kaže, a radost moga oka je u namazu. Ovdje poslanik nije rekao, a radost moga oka je sa namazom, već radost oka moga je u namazu. Kao što je radost mnogih ljudi kada su uplašeni ili kada se nalaze u nekim nevoljama, pa jedva čekaju da nađu neko skrovište, da nađu bezbjedno mjesto, da stignu do svoje kuće, tada je njihova radost tu, tako i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem radost bio namaz, odnosno vrijeme namaza. Ovdje i moramo jasno biti svjesni da je radost samo kada smo u namazu, a ne prije namaza. Pa kada poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada bi poslije napornog dana, poslije napornih situacija, kada bi bio okupiran raznim negativnim stvarima, rekao bi Bilalu, o Bilale, odmori nas namazom. Također ovim riječima trebamo duboko razmisliti i koja je zapravo mudrost ovih riječi. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije ovdje rekao, o Bilale, odmori nas od namaza, već je rekao, o Bilale, odmori nas namazom. Na što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje mislio? Poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovdje misli i kaže nam da čovjek prvenstveno treba prije svega da bude skrušen i da namaz za njega predstavlja odmor, da mu predstavlja ljepotu za njegovu dušu, smiraj za njegovo srce, općenito smiraj i opuštanje za njegovo tijelo. Postoje, draga braćo, poštovani gledaoci, mnogi ljudi koji namaz shvataju samo kao obavezu. Svjesni obaveze takvi ljudi da moraju obaviti namaz, pa često budu u prilici da govore, da mi je samo da maknem ovu obavezu od sebe, odnosno da odstranim tu obavezu, pa namaz klanjaju onako bez ikakvog osjećanja. Za takve ljude namaz predstavlja jedan veliki dio umora. Takve situacije možemo često vidjeti u našem društvu, u našim džamijama, gdje ljudi klanjaju tolikom brzinom isto kao da kljucaju, izgovaraju riječi koje nisu iz srca. Kažu, uče Kur'an, ali to ne izlazi iz njihovih srca. I velika je razlika između onih koji namaz obavljaju samo kao obavezu kako bi se riješili njega, te su okupirani dunjalukom i dunjalučkim stvarima. Takvim osobama jesu lijepe stvari samo dunjalučke. One sada misle samo o poslovima i o nekim drugim stvarima, dok ljudi kojima je namaz odmor za dušu i za srce, oni će imati velike dređe kod uzvišenoga Allaha azza wa džel, i samim tim uzvišeni Allah će ih počastiti velikom nagradom. Molim uzvišenoga Allaha da nas počasti od onih kojima će namaz biti smiraj za srce, općenito za naše tijelo. Amin.